Došli na koncert ukrajinskog orkestra nove generacije Lords of the Sound. Dirigent orkestra Šahto Fathizadeh. Drago mi je da ćemo na ovom koncertu za vas izvoditi dijela genijalnog suvremenog skladatelja Hansa Floriana Zimmera, autora više od 100 skladbi iz najpoznatijih filmova i videoigrica, koji je ujedno osvojio prestižne filmske nagrade Oscar i Zlatni Globus, te glazbenu nagradu Grammy. Dragi prijatelji, pozivamo vas u svijet glazbe Hansa Zimmera, u koji će vas uvesti orkestar Lords of the Sound.
odrastao sam u domu prepunom glazbe i u domu mojeg djetinjstva nije bilo televizora. Imali smo pijano, no ne i televizor. I stvarno, jako brzo sam shvatio što je to zapravo bilo. Znate, tamo je bila čarolija, magija u kojoj se bilo moguće rasplinuti. To je bio bijeg i radost, nezaboravna atmosfera.
evoluira, uvijek postoji netko tko unutar nje stvara preokret. Mi trenutno ne možemo znati u čemu će se ono stvariti, no to će biti nešto veliko. To možemo shvatiti čim poslušamo. Oh, no.
sad vas odsviram neko glazbeno djelo, možete se stvarno zagledati u moju nutrinu. Ja moram i uvijek se trudim naći nešto vrlo osobno u svakom filmu na kojem radim. Thank you.
Thank you.
U životu nikada nisam imao pravi posao. Glazba je bila sve čime sam se htio baviti. Imati prekrasnu mogućnost svaki dan sjediti pred praznom stranicom je zastrašujuće i u isto vrijeme stvarno uzbudljivo, jer svaki put kad nešto dovršite, vi opet počnete s praznom stranicom. Sve počinje od početka. Thank you.
Ponekad moj sin počne nešto svirati. Ja slušam, prilazimo i pitam, hej, a što je to? Predobro je. A on mi odgovara, a daj, tata, pa to si ti. Ti samo nikada nisi iskoristio ovaj komad. I ja na to, a? Okej. Okay. Thank you.
Orkestar Lords of the Sound. Zahvaljujem sastav orkestra. Solistica orkestra očaravajuća Jaroslava Taran. Solist orkestra kontratenor Ilija Skrebnjov. Dirigent orkestra Šahrom Fathizadeh. A sada je vrijeme za mali odmor. S vama se opet susrećemo za 20 minuta.